Varljivo i nestabilno vreme nije sprečilo ljubitelje dobre košarke da uživaju na 3x3 turniru u Staroj Pazovi. Košarkaši i košarkašice iz raznih krajeva Srbije su stigli kako bi međusobno odmerili snage. Učestvovale su 22 ekipe u muškoj konkurenciji i 8 u ženskoj, na 8. po redu staropazovačkom turniru koji je poslednje 3 godine u Fibinoj porodici. Ove godine imamo jako puno putovanja, puno turnira. Upravo smo se vratili iz Kine, a već u sredu idemo opet u Kinu. Tako da došli smo na ovaj turnir čisto da se pripremimo što bolje za taj put. Ono što očekujemo na svakom turniru je samo da se uigramo, da upoznamo igru još više jer je malo drugačija od ove standardne košarke i da napredujemo iz vikenda u vikend. Mi smo relativno najmlađa ekipa ovde. Nastupali smo na evropskom prvenstvu na prethodne 2 godine, pa smo sad seniori, pa smo došli da se oprobamo malo sa starijima. Sa ovom ekipom smo igrali već 2 turnira, igrali smo na Adi prvi turnir koji je organizovan u Srbiji i odigrali smo u Košarkaškom Slovačku jedan turnir. Nažalost, na oba turnira smo ispali u četvrtfinalu. Dve prvoplasirane ekipe će nastupiti na završnom turniru Vojvodine, odakle se pobednici plasiraju na završni 3x3 turnir Srbije. Pored promocije sporta u Staropazovačkoj opštini, ovaj sportski događaj je važan zbog. Naš turnir je turnir A kategorije, bio je B, ali su ga preimenovali u A, tako da nosi određen broj poena koji se rangira na Fibinoj 3x3 aplikaciji, to je list. Prva nagrada turnira je 80.000 dinara, drugo mesto 20.000 dinara u muškoj konkurenciji, dok ženska pobednička ekipa osvaja 20.000. Za sve 3 prvoplasirane ekipe tu su robne nagrade Košarkaškog saveza Srbije. Generalni pokrovitelj sportske manifestacije je opština Stara Pazova.